Biskup Petar Palić je porijeklom iz Janjeva, najstarije hrvatske dijaspore na Kosovu. Rođen je 3. srpnja 1972. godine u Prištini, tadašnjoj Skopsko-Prizrenskoj biskupiji. Nakon osnovne škole pohađao je klasičnu gimnaziju u Skoplju i Subotici, te od 1990. do 1995. godine Katolički bogoslovni fakultet sveučilišta u Zagrebu. U listopadu 2005. godine upisao je posle diplomski studij na Teološkom fakultetu sveučilišta u Gracu, na kojem je postigao doktorat iz teologije 2009. godine. Za svećenika Dubrovačke biskupije zaređen je 1. lipnja 1996. godine. U Dubrovačkoj biskupiji obnašao je službe predstojnika Katehetskog ureda, osobnog tajnika Dubrovačkog biskupa, ravnatelja ustanove za uzdržavanje klera i drugih crkvenih službenika, biskupskog vikara za pastoral prvog generalnog vikara. Od 2005. do 2008. upravljao je župom dobolu u biskupiji Grazese Kau u Austriji. Godine 2003. bio je predsjednik Središnjeg odbora za pripremu posjeta Svetog oca Ivana Pavla II. Dubrovniku i predsjednik Organizacijskog odbora nacionalnog susreta Hrvatske katoličke mladeži u Dubrovniku 2014. Bio je predstojnik stolnog kaptola Svete Marije u Dubrovniku, a bio je i član vijeća Hrvatske biskupske konferencije za katehizaciju i novu evangelizaciju. Na izvanrednom zasjedanju Hrvatske biskupske konferencije 25. sječnja 2017. izabran je za generalnog tajnika Hrvatske biskupske konferencije. Govori njemački i italijanski jezik, služi se engleskim, ruskim i makedonskim. Papa Franjo imenovao ga je Hvarskim biskupom 9. ožujka 2018. a za biskupa je zaređen 30. travnja 2018. u Hvarskoj katedrali.